Zakon o roditeljima i njegovateljima u Federaciji Bosne i Hercegovine predstavlja pozitivan korak u ostvarivanju prava osoba sa posebnim potrebama, osoba sa invaliditetom, rečeno je na javnoj prezentaciji zakona u organizaciji Centra za socijalni rad Banovići. Zakon u okruženju uveliko postoji, a u Federaciji Bosne i Hercegovine bi sa primjenom trebao početi od 1. januara naredne godine. Uvažavajući obaveze roditelja koji imaju djecu sa posebnim potrebama, da takve porodice nisu bile u stanju ni da traže zaposlenje, znači članovi porodice nisu bili u stanju da traže zaposlenje iz razloga što je ogromna briga prema djeci o kojoj sa posebnim potrebama. Iz tog razloga ovaj zakon i predstavlja jedan iskorak da će roditelji dobiti status zaposlenika, dobivat će novčanu naknadu u visini najniže plate u federaciji na koju će biti uplaćeni porezi i doprinosi i praktično roditelji dobivaju status radnog odnosa. Zakon o roditeljima i njegovateljima u Federaciji Bosne i Hercegovine je jako dobro sistemsko rješenje jer se radi o jednoj od najranjivijih kategorija stanovništva, kazala je direktorica Centra za socijalni rad Banović i Merima Numanović, naglasivši da se i na brojne druge načine nastoji poboljšati sistem socijalne zaštite. Trenutno smo znači u proceduri postavljanja pristupne rampe. Nastojimo znači da otklonimo druge arhitektonske znači barijere kad su u pitanju osobe sa invaliditetom. Nekako u ovom razgovoru želim da stavim fokus na osobe sa invaliditetom jer je to tema današnjeg dana, ali nastojat ćemo u saradnji sa lokalnim vlastima i poboljšati znači generalno sistem socijalne zaštite. Javnoj prezentaciji zakona o roditeljima i njegovateljima u Federaciji Bosne i Hercegovine prisustvovali su i predstavnici općine Banovići, koji su izrazili zadovoljstvo usvajanjem zakona, naglasivši kako će općina dati maksimalnu podršku Centru za socijalni rad prilikom njegove implementacije. Koji se mogu pojaviti.